الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم أكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وزين أخلاقنا للحلم. اللهم إنا نسألك علما ينفعنا وقلبا نخشى منك يا رب العالمين. Draga braćo i sestre, prošli put smo kazivali o zaboravu, nastojali smo da razmislimo malo o toj stvari koja je, znači koja nas prati u našem životu. Kada smo završili s našim izlaganjem i kada smo prepustili vama da kažete nešto, jedan od naših glava, od naše braće je kazao, a što da radimo, kako, znači kako da se promijenimo, koji je to način da unaprijedimo svoje živote, tako da budemo ne samo mi zadovoljni, nego najprije da Allah Dželešanu bude zadovoljan s nama, znači naš gospodar, naš stvoritelj. U ovom ajetu kerima, počet ćemo s ovim ajetima koji zaista oslikavaju svako društvo od Adama alejhiselama pa do danas, jedno društvo nije izašlo iz ovih okvira. Znači, osnova svakoga društva je suhbet, odnosno druženje, jel? Znači, to je vezivanje ličnosti, vezivanje osoba jedne zajednice koje vezuju raznorazne stvari. Nekoga vezuje imetak, nekoga vezuje, jel, čast, nekoga vezuje obavez, nekoga vezuje posao. A nas, vjernike i vjernice, vezuje samo jedna stvar, to je, jel, naša predanost, odnosno naš islam Allahu dželešanu, naše pokoravanje. Kaže Allah Dželešanu u ovom ajetu, podrijeći nas preko poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže wasbir nafsak, kaže ti se strpi, neka se tvoja ličnost strpi. Ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, uskoga, nekoga nas Allah Dželešanu kući. Kaže ti se strpi uz one koji svoga gospodara prizivaju u sabaha i u jaci. Yuriduna wajha, oni koji žele njegovo lice, koji žele zadovoljstvo Allaha Dželešanu. Gledajte koje karakteristike Allah Dželešanu nama daje za te osobe koje mi smijemo uzeti. Ne samo koje treba, koje smijemo uzeti da nam budu prijatelj i da nam budu, znači, naše društvo. I to je prvi korak na naše mijenja. Znači, odabir pravoga društva. I da biramo, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu, ar-rajulu ala dini khalil, kaže čovjek je na vjeri svoga prijatelja. Poslanik nije rekao čovjek je na ponašanju svog prijatelja, na način odijevanja. Kada insan se druži sa nekim, pogledaj mu ahbaba pa mu reci kakav, pogledaj sa kakvom osobom čašijom prođe, vjerovatno ćeš naći da su im duše slične, nema puno razlike između njih. Dalje kaže Allah Dželešanu, وَلَا تَعْدُوَا اِنَاكَانُ, kaže ti toliko budi predan tim osobama koje su se tako pokazale kao oni koji, jel, Allah Dželešanu zovu u sebe i vjaci, a mi znamo otprilike što bi to moglo znaći, to znači oni koji obavljaju ova dva namaza za koje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da su najteži munafici. A koja su, jel, sebe i vjaci? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu koji prenosi imam Muslim, kaže najteži namazi za munafika su sabah i jacija. Što? Pa te najmanje svijeta vidi. Kad nas najmanje svijeta vidi, tada ja najmanje se mogu pretvarati zbog ljudi koji su oko mene. I tada sam ja najviše predan Allahu Dželešanu. Zbog čega onih sedam ljudi, što nam je jednom muders spomnio hadis, sedam ljudi će Allah Dželešanu u svoje okrilje uzeti, u svoj hlad uzeti kada drugog hlada ne odi. Kaže čovjek koji se sjeti Allaha Dželešanu sam je kad zaplaće. Kakve on koristi od toga ima kad zaplaće, kad pusti suzu i strava prema Allaha Dželešanu? Kakvu on korist dobiva tim osim zadovoljstva Allaha? Jer on ima nešto, jer njega neko vidi, jer on hoće nešto od dunjalka da dobi. I to su časovi kada se mi odgajamo. Ne odgajamo se pred svijetom. Pred svijetom se pokazujem, a odgajamo se kad smo sami. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako znamo iz njegove sire, kako ukazivao ljudima na njihove mahane. Je rekao, ti slušaj, ti si vakav, tako, to ti ne valja. Izdvojio bi tog čovjeka pod mukinom, kazao. Zbog čega? Zato što će da tog čovjeka stavi pred Allaha Dželešanu, da veže njegovo srce za Allaha Dželešanu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu, kaže, ed dinu kulluhu hulu,
Kaže, vjera se u cijelosti ogleda u ponašanju. Zašto? Ja ne znam tvoj ibadet, tvoj ibadet je tebi u srcu. Što se meni tiče, ja ne znam, ti možeš biti između onih Allah i odabrani robova, možeš biti jedan od skupine onoga munafika u Medini što je za vrijeme poslanika živio. E din kullu u kulu, vjera je čitava u ponašanju. Pa kaže poslanik, da men zada alejke fil huluk, zada alejke fil din. Kaže, koga vidiš da te je prešao u ponašanju, znači u plementosti, u poniznosti, zbog Allaha, ne u poniznosti zbog nekih dunjaličkih cilja. Kaže, taj te je prešao u vjeru. On te nadvisio u onom u čem se vjera od to, o ogledu. Zbog čega? Pogledajte tu paralelu koju poslanik pravi. E din u kulu u kulu. A vjera se u cijelosti ogleda u ponašanju. A kakva su naša ponašanja? Naša ponašanja su kada nam insan ja sam jednom prilikom, trebalo mi je nešto. I trebalo sam da išćem od insana koji Allah ne uzbila, nikad na sežnu ne padne. Znači trebalo mi je neka dunjalučka želja. Jel, nešto da mi je dunjalučka, da mi on slijedi, da mi nešto pomogni. Bio sam u teškoj situaciji. Ja sam se gadio samom sebi koliko sam njemu ponizan, bio koliko svom gospodaru nisam. Pa mu se umiljava, pa znaš, onim očima ga, haman suzbim ga pogledaš. A šta je on? On je jedna veza, jedan uzrok jel, koji ga Allah Želešanu postavio između. I ti ne vidiš Allah Želešanu, jel, a vidiš njega, vidiš to biće koje ne vrijedi ništa. Toliko poniznosti mi, bilo kakva, evo pogledaj sebe, hoće čovjek, svi smo bili u srednjoj školi, hoće da prođeš neki predmet, boji se da te na ovdje, gledaš onog insana, evo uzbila zaplatko bi predmet. A od njega zavisi jedna ocjena. Od Allah Želešanu nam zavisi sve imeni. I zaplaćeš. I ne znam, pogotovo kod naših sestara je to izrast. Uočaj se baci. Uočaj. A to je jedna stvar. A pogledaj se šta ispita od Allah Želešanu moramo položiti. Kaže Allah, vola tako, a i nakon. Kaže, ti nemoj, kaže, pogled od tih ljudi skloni, što? Ti kad skloniš pogled od nekog, ti ne vidiš što on radi, kako se on ponaša u određenim situacijama. Onaj čovjek koji klanja primjera radi sabah i jaciju, to ukazuje na njegov ima, na njegovu želju da čuva ono što je munarcima teško da čuva, da čuvaju. Znači to je insan od kojeg ti kroz njegovo ponašanje učiš kako se poslanik sallallahu alejhi ve sellem ponašao. On je čovjek koji ti Allah Želešanu dao, koji te je počestio, da ti ukaže da se ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem donio, da se to može primijeniti. Da to nije teorija. Jer na razini teorije, na nivou teorije, u teoriji, mi smo odlični. Dan hadisa na pamet bukada. A što se tiče primjeni, ne primjenimo, ne primjenimo. Mi ti je posto onoga što znam. A kažem, šta bi, eto nema situacije da se to primije. E zato se više uči od onih ljudi koji su opisili islam, koji se ponašaju islamski, koji su nas prešli, jel, prešli uvijek, prešli nas u ponašanje, bolji su od nas u ponašanje. I od tih ljudi mi učimo. A šta kaže dalje Allah Dželešanu? Vola tako, aj nakon. Evo kako da popravimo sebe. Kaže, nemoj, jel, svoj pogled skloni to. A zbog čega se pogled od takvih ljudi, evo sad smo osobine njihove faza, niti se druži s tobom zato što mu trebaš. Niti se druži s tobom zato što takve koristi, jel ima materijalne koristi. Niti se druži s tobom zato da ti sutra kažu da mi usluge čini. On se druži s tobom samo zato što on ti imate jednu zajedničku stvar. Allah razliš. Tvoja njegova veza je veza koju ništa raskinuti ne može. A šta kaže Allah Želešanu dalje? Zbog čega mi okrećemo lice svoje, okrećemo očima svojim u drugi pravac gledamo. Zbog čega? Kaže, tu ridu zinu dal hajati dunija. Kaže, ti želiš ukrasi ovoga svijeta. Allah Želešanu ne kaže, ti želiš dunjalu. Kaže, želiš ukrasi ovoga svijeta. Mi znam ukras kad se stavi, bilo što kad staviš, kad se namirišiš. Jer to je određena vrsta ukrasa. On je veoma kratko trajno. Toliko Allah Želešanu nama precizno govori u što smo se mi ja zagledali. Se nisam ni zagledao, u suštini zagledao se ukra suštini. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu koji prenosi Muslim isto od Ebu Saida al-Kudri. Kaže, inna dunja hudratun kadira. Kaže, zaista je dunjaluk sladak, kaže, i zaslijepljuje insana. Pogledajte kako u Buhari je riječ poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisan. Veli sladak, što ga više jedeš, više ga hoćeš, jel?
zaslijepli i kad te jediš nisi svjesna šta u svoju utrobu unosiš. Tako i naše poslanik lijepo kratkim riječima kaže. I to je to turiru zime tal hajat dunja. Znači želiš dunjaoške koriste. Ukrati dunjaoške. Onda dalje prelazi, sada već kad se insan okrene, jel, od Allaha Dželešanuhu, dolazi drugi dio, jel, njegovog ponašanja. On se u tom slučaju radi ono što se zove pokoravanje drugim ljudima koji svoje strasti slijede, jel. Šta kaže Allaha Dželešanuhu? Vola tute men abdella pardahu an zikrina. Kaže, ti se nemoj pokoriti, nemoj u smislu slijeđenja. Ali pokornost, veoma je teško biti pokoran onome koga ne voliš, koga ne izda voliš. Oni ako ti nije zbaga, nikad se s tobom družiti neće. A kako ti pokoran biti? Znači samo moje druženje sa insanom koji ne radi. Bez obzira iz čega ja to radim. Odražava nivo moje duše i nivo moje ljubav prema njim. Jer ja njega volim od naroda. Jer meni drago je da ja odgovaram njemu ono što on čini. Vola putuja men atalna tatahu an zikrina. Allah će našanu taj, te ljude. Naziva onima čija je srca zapečatio da njega spominjati na nebo. I koliko su smiješni ti ljudi. Bolje reći tragično. Evo, mi vidimo, ne znam, ovaj lustar. On je velik, ne znam. On nama svjetlost daje. Mi vidimo jedno druge zahvaljujući ovom djelu lustar. I sad insan jedan među nama dođe ovako i zakloni svoje oči. Ja. Za njega svi su drugi umrali. A on bi dala samo svoje oči zakloni. Takav insan koji ne vjeruje u Allaha Dželešanuhu. Do njega ne dopiri nešto i on misli da su svi drugi umrali, sam da on, jel, napravi. A s druge strane ima muslimana kod nas. On misli, on je zagledao se dobro u onaj lustar. Vidio neku istinu, istina islama. I toliko se on ju zagleda, da je toliko uvjeren da mu kažeš 100% nema, ja sam stanovnik dženneta, mene, tamo pored poslanika sallallahu alaihi wa sallam, stoji rezervisano mjesto. E, kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, la yadkhulul dženneta men kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Kaže, u džennet unić neće. Onaj u čijem srcu bude trunka oholosti. Znači, možemo raditi, brate moj, dragi i sestro, sad stakmo namaz Allahu Dželešanu. I do kraja života ova duša ne izađe iz ovoga tijela. Klanje. Ali koliko bude u njemu trunka oholosti, mi u džennet ne meremo unić. Nama je Allah Dželešanu je od nas, džennet u dalje. Znači, iz ovih zavjeta Allaha Dželešanu, toga druženja, znači toga izabira toga druga. Toga izabira druga. Veoma, veoma teško. To ljudi kažu koji su opisili ovaj život, koji su živjeli, koji su spoznali suštinu ovoga života, kako je to, kako je bezvrijedan ovaj život u odnosu na ono što nas tamo čeka. Kažu, čovjek u životu nađe jednoga ili dva prijatelja. Oni nisu rekli nađe hiljadu, milijon, milijardu svoje braće, on kaže prijatelja, istinskog prijatelja. I to mi moramo imati sebi na pamijeti. Uzijeti sebi na način mijenjanja samoga sebi, da nađem nekoga insana koji meni, jel, na neki način ugura u sebi, da ja budim, jel, još bolje. Ako ja uzmem nekoga koji je slabiji od mene, ja ću valjda biti zadivljen sobom, pa ja sam bolji od njega. Što bi se ja popravljao više. Ali kada se družim s onim insanom koji je bolji od mene, ja vas da gledam njega i hoću normalno u dobu da budim rava, jedna, još više da rava. E, u tom izboru mi moramo znači birati oni koji će nas upućivati na dobro. Oni koji ćeš vidjeti da rade neke stvari, dobre stvari koje mi ne radimo. Da bi nas takav čovjek doveo u situaciju da mi kažem, e Boga, a ne znam ja treba to radi. Vidite kako on to radi, a subhanallah, a ja i on ćemo. Prenosi se, kaže, bila su dva, kaže, pobožnjaka, kaže, obojica bili pobožni. Jedan u jednom mjestu, drugi u drugom. I kaže, i jedan i drugi radili dobra djela. I ovaj jedan pratio da vas da put jednako radi kao ovaj mu brat u drugom mjestu. Kad su došli pred Allaha Dželešanu, tada ovom je što je pratio, još jednu da ređu iznad njega. Pa jarab, ja znam, on je mene svoj ponašao. Čovječ, ja šta god, tu radim, on znam. Ja postim četvrtak, on posti četvrtak. On sve prati što ja radim i on radi. Kaže, jes, kaže, on je tražio jednu da ređu više od tebe, čita život. Gledaj, znači dozvoljeno ima lažno što onda ti treba jara daj ti meni. Kaže, postani, kada pita, i za srtu i fest alun kerim. Kaže, kada pitate, pitate plementu. Mi Allah je zašanu ko ovaj svijet što mi išćemo od plementu, kod ono koji daje.
Znači, moramo ova mjerila koja među nama vrijedi. Moramo, što kaže Hadžet Omer, mi to svi znamo na teorijskom nivou, jel? Da znam da će svi ljudi, jel, u džennet, a jedan sam u džehennem, ja se čitav život boju da ja ne bim taj. Ali znam da će svi, jel, u džehennem jedan džennet, ja ne bi izgubio, jel? Na adu, znači ja bi taj jedan koji će Allah Želešanu svojom milošću uvesti u džennet. Druga stvar koja je bitna kod onaj, kod eto, da kažem, da mijenjanja vlastitog života, na koji način da ja promijenim. To je jedan hadis lijepo kazao. Kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kaže, lejsa l'imanu bit temenni. Kaže, vjerovanje vaše nije prazna nada. Walakinna l'iman ma lopara fil kalbi wa saddaqahu l'amal. Kaže, nego ima ono što se u srcu tvome čvrsto, jel, utisni i što potvrde tvoja djela. Što kaže jedan pjesnik, kaže, kalbi imanun mesturu. Kaže, moje vjerovanje, kaže, u mome srcu je pokriveno. U amali tu držimo go, kaže, moja djela to prevodi, taj moj iman. U la fejra ti imani, la jetgau u lamelu. Kaže, nema, kaže, dobra u vjerovanju koji ne slijedi, jel, djela, dobra djela. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem dalje: "Wa inna qauman darrathumu al-amaniyyu hatta faraju min ad-dunya wa la hasanata lahum." Kaže ima ljudi, kaže prazne su ih nade, kaže zavel, obmanu. Izašli su iz dunjaluka, a nemaju dobrih djela, nemaju. Sad će im izaći pred Allaha dželle šanu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem dalje: "Sad se obraćaju svijetu Allahu, nahnu muhsinu dhanna billah." On su kazival, kaže poslanik, mi imamo lijepo mišljenje o Allahu. To ćemo i danas čuti puno put. I od ljudi koji su muslimani, koji čak i klanaju, učini neki grijeh, kaj imam ja Allah za šanu milostiv, znaš. On to prašta, bez obzira šta god da ja učinim, on će to, jel, prijeće preko toga, nije to ni malo njemu teško. On gleda jedna osobina Allah za šanu, a drugi ovako, znaš, da žmiri i ne gleda. Gleda milostiva, ne gleda sila. Gleda oprašta, ne gleda kažnjava. Nije iskren sa samim sobom. Nedostaje im da sjedne sa samim sobom pa da skonta da stvarno, ako gleda Allah, osobina Allaha Želešanu, može vidjeti da nema pravde, nema istine na zemlji bez Allaha Želešanu. On je jedini istin. I on je taj, pogledajte sva naša mjera. U ratu je svijet, ne znam ti za kakve pare predavao sve. Danas iste te stvari. Su hiljadu puta skuplje, možda ih ne bi dao. A bud zašto bi ih uradio dao? Znači naša mjerila uopšte ne vrijedi. Naša se mjerila mijenjaju kako što se vrijeme prevrći i mijenje. Pa kaže poslanik, وَكَتَبُوا لَوْ أَحْسَنُ ظَنَّ لَأَحْسَنُ الْعَمَلِ. Kaže, on su kaže slagao ti što kažu lijepo mislimo Allah. Kaže, da su lijepo mislio Allah, lijepa bi djela činio. Lijepa bi im djela bilo. Kaže, šala, želešanu, ja lijepo mislim o njemu, a griješiš. Rekli smo, prošle godine sam ja govorio na stih što imam Gazalija, govori ga u svom ihjavu. Kaže, ta si Allaha wa anta tudhiru hubba. Kaže, ti kaže, Allahu griješiš, a kažeš voliš ga. Hada la umri fil fiali badiju. Kaže, ovo je života, kaže moga, to ti je laž, dobra, to je izmišljotina. Lau kunta lau muhibban, fa inna muhibba li meni uhibu mutijani. Kaže da ti Allaha Želešanu voliš, pošto tvrdiš da ga voliš. Ti bi Allah Želešanu u pokoran i poslušan bi. Nema ljubavi, nema ljubav bez poslušnosti i pokornosti. Ovo je zanimljivo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem vezuje dvije stvari. Vezuje iskrenost u djelima, jel? Vezuje iskrenost u djelima sa imanom. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto u jednom hadisu koji prenosi od Ajše radijallahu anha, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Niko od vas je la yadkhulu ahadukum al-jannata bi amalihi." Kaže niko od vas neće unijeti u džennet svojim djelima. I ovaj, ima jedno shvatanje kod nas muslimana, kada čitamo Kur'an i kada ga mi hoćemo da razumijemo, gledate, neki dan sjedimo i kaže meni jedan čovjek, jedan moj abab, kojeg zaista ga volim i poštijem, možda čak i danas među nama,
kaže Allah za lešanu u Kur'anu Kerimu وَلَا يَنْسُرَنَّ اللَّهُ مَنْ يَنْسُرُ kaže Allah za lešanu će pomoć onoga ko pomogne Allah za lešanu i da vidimo nekoj se način na dva osnovna se načina može taj ajat shvatiti može se shvatiti na način da ti nešto imaš na način da ti nešto nemaš Allah kaže ko njega pomogne Allah će ga pomoći Allah za lešanu pogledajte taj govor Allah za lešanu taj ajat On je, ko da ga je, subhanallah, ko da ga Allah Želešanu utopio u čašu milosti. Allah Želešanu ti dao snaga, ja, stvorio ti. Dao ti amin. Dao ti, ne znam, život. Sve ti dao. Onda kaže ti meni pomozi. Znači onaj koji daje, vi će tebi pomozi. A on ti dadi i da ga pomogniš. I onda te zato nagrađi. Kako je to milost? Jedino na taj način možeš razumjeti taj ajet. Ako ga budeš razumjeli, Allah Želešanu je od nas odvoje, mi ako njemu pomognemo, on će nama pomoći. Kome će ti pomagati? Allah Želešanu, gledajte, u svakom vremenu Allah Želešanu u vjeru uzvisi. Ja. Samo je pitanje koga će on počasto bude taj koji će to nas. Znači nije to pitanje mog i tvoga rada, to je pitanje da nas Allah Želešanu počasti primjera radi na ovim prostorima da mi radimo neki hajr. Da mi zovimo svijet u one vrijednosti koje mi smatramo vrijednostima, u iman, u islam. Da ih zovimo u džamiju, da ih zovimo na mjesta gdje se čini dobro, gdje se ne čini loša djela. Sad je tu pitanje samo, koga će Allah Želešanu počasti. Znači, to je onaj, osnovna je stvar tu, da nije to prazno priče. Ja gledam često, prije nekoliko dana, sjedim, kaže, dobijem babu, imam je ono ovdje u Sarajevu, kaže, došla mi je jedna, kaže, djevojka, kaže, ja bi se, kaže, pokrila, ali eto, roditelj mi kaže, brani. A to je jedan razlog, to je djevojci izuzetno teška situacija, jel? Wallah, ja se ne kunim bez veze, Allah. Ima djevojaka, hodaju otkrivene i glade, a koda su pokrivene. A ima djevojaka, hodaju pokrivene i više nego što treba, a koda su otkrivene. Pa zbog čega ovo kažem? Kod nas ima jedna pogrešno mjerilo. Mi mjerimo stvari onako kako to nama odgovara da ih mjerimo. Da bi lakše dokazao. Pa kažemo onaj ko više sežde Allahu pred nama čini, on je bolji od onog ko manje čini. A možda taj kad ga ne biš više čini. Ja. Možda ima ljudi među nama, bili bi, ili djevojka, bila bi pod mene, ali roditelji joj ne daj. Pravi joj probleme, pa ona hoće to s mudrošću da otkloni. Ja. Da bi ušla u to, da bi zagazla u to, a da ni izazovi razdor svojoj porodici. Kad poslanik sallallahu alejhi ve sellem ide sa ashabima među brdima, koračaju kod pustinju, vrućina, sunce, žeđ, glad, kaže ima, kaže ljudi u Meki, ostali su za nama, kaže koga su sa nama? Kaže, kako mi se mučimo, gazimo, sunce nas drži, glava nam, pamet nam, kuha, kaže on isto sa nama. Kad je spriječila ih bolest. Spriječila ih bolest, njihov je nije da iziđu. Njihov je nije da budu s poslanikom. Znači, moramo razmisliti o toj stvari koja je najbitnija. A to se ne može razmisliti pred svijetom. To ja i ne možemo razmisliti, pa sjest, ja sad vama ispričam, kada sam ja sve sebe našao da nisam bio iskren. Kaže Allah, ja i Allah dina amenu te bullahe, wa kunu ma saditi. Kaže, volite vire, kaže, volite sa Allaha i budite sa onim što su iskreni. Allah je ušao i mogu reći kunu sadeti, kaže put on iskren, ne, kaže budite sa iskren. Zato nije dokaz kim se tako ja. Budite sa njim, ali su sa njim što je iskren, Bogam ti, a ne budeš volio, on će to od sebi udarati. Ona, ako ti iskren insan, dopusti da budeš blizu njega, vjeruj i ti zbog Boga miša Allah kad spreda. Jer iskren insan ne da svakom je blizu sebi. I što meni jedan napad kaže, ulazi mi jedan insan u kuću, poslije sam stavio da svašta o meni priča, a tog insana zna da je iskren insan. Kaže, stavio sam svašta o meni priča, udalje sam. Ta iskren insan, mi udalje od sebi koga, jel iskrena jeste? Siskrenuju se samo oni koji su iskreni. I to je ova osnovna stvar koju moramo pratiti. I to je nešto što je izuzetno bitno za nas. Da se družimo s takvim ljudima. I to je i pitanje iskrenosti nije da naši. Kaže da jedan pjesnik govori o riječenju srca. Kaže srca se kod nje, kada se stameni na tri načina liječi. Kaže prvi način je da se Kur'an uči sa razmišljanjem. Drugi način je da se Allah Želešanu uspominje. Treći način je da se klanja u noći kad te niko ne vidi. Sve te tri stvari, to ti uglavnom ja trebao raditi kad sam.
i kur, a ništa razmišlja, nema šta, a on šta razmišlja, pa sad si znao, čujete, polak, polazi ovaj ti ovu, kaže, znači to su moment kada si ti ostaviš s Kur'anom. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, kada neko od vas hoće da govori sa svojim gospodarom, pa gledajte kako nas Allah slušava počasti. Mi govorimo sa njim. Kada hoće neko od nas da govori sa Allahom, kada je kući Kur'an. Kur'an je Allahu kufr, time ti govori sa Allahom. Taj zikrullah, nakon govorili smo zikrullah, spominjali smo ove hadise, jer smo ukazali zbog čega je najbitniji, zbog čega je zikrullah toliko bitan. Jer smo ukazali, evo koliko nas ovdje ima, među vama Bogom, Allah, dragi se puni, ima ljudi meni izuzetno dragi. Ali ja se nikad ne mogu sjetiti kad se oni meni sjetila. Allah je želšanu, kad god ga se ja sjetim, on se meni sjeti. I on je najbolji prijatelj. I on je taj koji je najveliko duški u svom prijateljstvu. On svoga prijatelja zaštiči, jer kaže me nada, ali va lijen, kakar adem tu bil hab. Kaže, ko mi se usprostavi onom mom prijatelju, ja sam, kaže, rekao pjavi. Nije to mala stvar kada Allah je želšanu nekom da objavi. Znači, to je ono što je bitno. Prošli put smo kazali još jedna stvar koja može, jel, utjecati naše mijenja, tako da se mijenja. Znači, evo kod ovog, da završimo samo na kraju ovo klanjanje, znači, kaže, ashab, svaki od ashaba, radi Allah vam, je imao vid svoj dnev. Pa kad ti pitao što je, kaže, tvoj vid, kaže da u najmanju ruku proći nešto od Kur'ana, jer da klanjam nešto, jel, na fili. Pa kaže Hazret Omer, kaže, da, u kojem nisam svoj vid, jel, kaže, uradio, ko da ga kaže, nisam ni živio. Ja sam tako se izvršio, Allah je zašao me, time me je zadužio. Ali ova natila, kada ti Allah je zašao, dobrovoljno, nešto. Ali opet dio mi je taj koji ti dadne da to učiniš. Kaže, Hazret Omer, jedno mi učio je svaki dan, prenosi se, više ima predaja, kaže, neki kažu tri, neki pet, neki sedam džuzeva. Kaže, kada ne bi proučio, kaže, toliko bi bilo poklapu, kaže, u noći da bi ga svi njega čuo. A kada se ja zapis da je koliko ja ne dam stranica proći, to se može izvesti na ajak. Veoma lako i na prste jedne ruke. Jedino ako učiš vam ove kratke sure pa možeš neti. Sramota. Jer mi se s tog izvora napajamo. Ono što mi čitam utiče na nas. Ja. Ono što mi gledam utiče na nas. To ti isto kod imaš odgledatelj. Kad učiš Kur'an odgledate Allah za Lešanu. Kad gledaš televiziju odgledate, on je vrijeku i pravi posebne serije za odgledanje islam muslimanskog duha na ovih prostor. I onaj, evo na kraju, da kažem još jednu stvar, znači, ovo je ukratko bilo, jer na kraju hoću da kažem nekoliko hadisa u kojima se vjernici, u kojima poslanik sallallahu alejhi ve sellem obraduje, onaj, ne samo svoje ashabe, nego i nas. Na kraju, ova treća stvar, to je murakabetullah, kaže, razvijanje jednoga osjećaja da Allah je zašanu tvoj, jel, kontroluje, da je on takvi, vrši kontrol tvojih postupaka. Da on taj koji gleda kako se ti ponašaš u datim situacijama. I koliko budemo imali osjećaja da je Allah Želešanu s nama, jel, da on gleda što radimo, toliko ćemo manje i grijeha činiti, toliko ćemo i manje drugima štetu činiti. Ima, evo na kraju, ima jedna priča od imam Džuneida. Kaže, pitao ga što nam, kaže, ti što ne govoriš? I on kaže, ja vama, kaže, rado govorim. Kaže, ali se bojim tri ajeta u Kur'anu. Kaže, tri ajta me, kaže, plaši. Kaže, koja tri ajta? Kaže, prvi je onaj, eto, unune nasje bil bir, kaže, zar vi ljudima naređujete dobro, gledam sa onom kusakuma, zaboravljate sami sebe. Zaboravljate sebe. U entum tekluna ti taba, vi, jel, čitate knjigu. Eto, la ta, bilun, zar se opamiriti neće. Kaže, drugi ajta je onaj, taj u suri Šuaj, u suri Šuarajanskom. Kada Šuaj, alaih salam, kaže, وَمَا أُرِيدُ أَنُ أُخَالِفَكُمْ فِي مَا أَنْهَاكُمْ عَنْهُ Kaže, ja ne želim, kaže, da se razlikujem od vas onim stvarima koje vam branim. Ja kaže, vama nemojte piti alkohol, a ja ga pijem. Ja vam kaže, nemojte raditi stvari koje su zabranili, a ja ih radim. I treći ajet je onaj sur dole, ja... U sur Saf, ja, kada Allah Želešanu kaže, ja vam ladina amenu, lime te kudu, ne mala te falu. Ovi vjernici što činite ono što ne radite. Gledajte kako vam sva tri segmenta vašega života poklopi. Prvo je bio iskren pred samim sobom. Eto, muruna dna se bil bilio ten samom. Naređujete drugima, jel? Dobro zaboravljaš samo u sebi. Ti zaboravljaš samoga sebi. To je neka spoznaja koja se vezuje direktno za tebi. To ti vidiš. Onda, onaj ajde šajba alaih salam kaže, ja nije da te razlikim od vas u onim stvarima koje vam zabranim. To je predsvijet, ja? Predsvijet.
Allah te čeka ulazina amen bi, ovi vjernici. Jer imate puno ne mala tefanu, zašto? Zašto govorite ono što ne radi? I to je ova dimenzija našega druženja. Zbog čega neko govori ono što ne radi? Ima jedan mudar čovjek kaže, kada govori isto kada meleke slušaš, a kada radi kada crni šetan kaže, rupe pop. I tako, odlično je tako. Odlično je tako. Na kraju, evo, da bi vas obradovo nečim, ja sam izdvojio nekoliko hadisa, ja ću samo pročitam. Ovi dana se često govori o jednoj stvari za koju ja mislim da je potpuno nevažna, nebitna, a ovi što hoće da komplikuju, kazat će i relevantno. To je predznaci mali, veliki, srednji i vaki i onaki predznac sudnjega dana. Čitam u knjizi od Muhameda al-Razali, kaže, koja je mudrost, ja mislim da je u njegovoj knjizi, nisam siguran, kaže, koja je mudrost Allaha Đelešanu da je smrt učinio neizbježno. Da je učinio izbježno, kaže, čovjek bi čitav život potrošio da je izbjegne. Ne bi ništa ni radio, ne bi ništa ni trudio se, ne bi dobra djela činio. E znači, kijametski dan, to je dan kad ćemo mi, ja i ti, izaći od Allaha Đelešanu da nas pita za ono što smo ovdje radili. I to je dan koji mi, muslimani, vjernici, vjerujemo bez ikakve sumnje, to nema trunka sumnje. I to je dan koji će doći, pričao mi o njemu ili ne pričao. To je dan kojeg je Allah Đelešanu nas oslobodio te obaveze da brinemo. Da brinemo kada će doći. Mi treba da se spremamo za njega. Kaže, jedan je ashab došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i pitao ga, to treba prenijeti onim ljudima koji se time zamaraju. Kaže, ne te sa, muslim prenosi isto. Kaže, kada će biti, kaže, kijametski dan Boži poslije. Kaže, on je, ona je letala. Kaže, šta si dan ga, kada je pripremio pa da pitaš. Ovo, ti ste spremani, ali ne? Ne moraš izgledati da vas na šanu, ti imaš čim, jel? Kaže, a pogledajte kako ovaj ashab, kako odgovara. Kaže, nisam, kaže, na adetu leha min kasirim, nisam da njega pripremio puno namaza, nisam ni puno postio, nisam sam puno sadake dao. Kaže, ali volim Allaha i njegovog poslanika. A onaj ko voli Allaha i poslanika radi i razmišlja na taj način. Kaže, poslanik, kaže, nego svala njen, kratko, kaže, čovjek je sonim koga voli. Onda pezite koga će ti voliti. Jer za koga se bježiš na ovom svijetu, bit ćeš tamo i sam. Ima jedan ashab došao poslanik, pogledao do poslanika i zaplakao. Kaže, što? Kaže, poslanik se Allah, ali što plaćeš? Kaže, dakle, Allah poslaniće, ja i ako budem u džennetu, ako mama jel, milost ću uvedi, kaže, ti ćeš biti tamo. Da ređe, ma kada ja ću biti. Što kaže, nas ti je za vrat. Kaže, poslanik se Allah, ali odgovara mu ajetom, suri Anisa, kaže, وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ. Kaže, onaj ko se pokorava Allahu i poslaniku. Naša vjera je vjera pokornost. Vjera do koje dolazimo razumom i srcem, a se u njoj pokorava. Pa u lajke ma lazine ena Allahu alaihi. Kaže, on će biti s onim kojima je Allah Đelešanu dao svoju blagodat. Minan nabijin, od vjerovjesnik. Vo siddiqin, i oni iskreni ljudi. Vo šuhada, šehida. Vo salihin, i dobri Allahu i robot. Vo hasuna u lajke rafika. Kaže, a dinu je to društvo. I ovom ashabu od jednog, što ja kaže, nas je kamen spada sa gledom. E sada, da bi mi malo dali jednu ravnotežu tom pričanju u kijametskom danu, a da vidimo malo što nas poslanik, kako na koji način nas on, na koji način nam donosi radosnu vijest o islamu, koji još uvijek, te radosne vijest, se još uvijek nisu ostvarila, ostvarit će se. To su hadis poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, o umetu, o muslimanima, šta će se dešavati, šta će biti. Pa kaže u jednom hadisu, kojega prenosi Ibn Hibban i Ahmed, znači sahih hadis. Kaže, bušira hadih il umetu bis sanai wa din. Kaže, ovaj umet, znači zajednice, to smo odam plan. Kaže, obradovane, od koga, od Allaha Đelešanu. Bis sanai wa din. Kaže, da će Allah Đelešanu uzvisti i da će njihova vjera prava na svijetu. Da. A mi pričamo pred nacima velikim, malim, srednjim sudnjeg dana, o Deđalu, na Sivu, o stvarima u kojima čak i da nema 100% vjerovanje, Allah Đelešanu ti može oprostiti. Ali ako ne vjeriš u Allaha Đelešanu, ako ne vjeriš u njegove meleke, u kitabe, u poslanike, to ima koji dolazi u pitanje. Kaže, dalje, wa rufate wa nasre. Kaže, Allah Đelešanu će im dati da će biti najvidočiji među ljudima, najvišeniji među ljudima. Wa nasre, i pomoć će im dati. Vada, kad god po nam zdemane krene, Allah Đelešanu će im dati pomoć. Wa tamkina fil ard, i on će vladati zemlju. Još nije taj vakat još, jel? Drugi poslanikov, sallallahu alaihi wa sallam, hadis, ja mislim, ako Bog da nas on može od nas to ode na ovu našu braću, onaj što su izgubili sve živote u
nisu izgubili živote, dobili su sve živote. Dobili su, oni su dobili pravi život. Mi smo ne gubili. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, la tazalu ta'ifatu min ummati qa'imatan bi amrillah. Kaže, neće do kijametskog dana prestati da bude na ovoj zemlji skupina ljudi koji će izvršavati Allahove naredbe. Znači, nema onaj kijametskog dana dok je god je nas. La yadurruhum men fadalahum. Kaže, neće im, kaže, nikada na štetu, štetu ikakvu nanijeti onaj, kaže, koji ih vara. No, svi voli. Sad mi je zdrava, bez svi hoće da te prevare. Kaže, jedan čovjek da znaš djecu u komšiluku, kaže, sprema, kaže, u batok. To. Tvoj komšak, znaš šta ti prvi sve misli, šta ti sprema. Kaže dalje, وَلَا مَنْ فَعَلَفَهُمْ حَتَّى يَأْتِيَ أَمْرُ اللَّهِ. Niti onaj ko se protiv njih bori dok ne dođe Allah će šanu u emr, odnosno kijametski dan. وَهُمْ ظَاهِرُونَ لِلنَّاسِ. A on će u tom času biti pred ljudi. ظَاهِرُونَ لِلنَّاسِ. Mi ćemo tad biti kako treba. On će vidjeti nas u nama, snagu koju će Allah će šanu. Da. Treći hadis kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Ovo je radosna vijest. Dole, ja studiram u Siriji. Pa oni su Arabi toliko ljudi, a nacionalno ljudi, nevjetski ljudi, na oni jedni. To je tabu da mi sačuva. Ja te mržnje nikad u životu nisam biti. To je, to je jedna strašna tabu. Da ona mržnje iz imana, ja bih rekao to sve vrije ljudi. Sve dobri Allah bliski ljudi. A kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam u jednom hadisu u kojem nas radi. Evo radi tu našu braću Arape, muslimane koji mrze zbog Allah, zbog onoga što čini i muslimanskoj djeci dole po Palestini. On kaže, la te kumu sa'atu hatta tu fatiru jahud. Kaže, neće nastupiti sudnji dan dok se ne budete borili protiv jevreja, jehudija. Ali ovo jehud, el jehud, to je određeno el jehud. Ne mora biti jevrij samo onaj ko se rodi, koji ima kod nas muslimana, ljudi imaju jevrijskih misli. To je znači rod, oni su rod, nisu oni samo skupi. Fa jahtabi ul jehudi u ara al hađar, fa jakul ul hađar, ja abdallah, ev ja muslim, hada jehudi un ara i patulu. Pa će reći, kaže, kam, tako će Allah želšanu, tako mi u to vjerujem, jer je to hadis koji prenosi imam Bukhari. Kaže, pa će kazat kam, o muslime, o muslimanu ili o Boži robe, evo iza mene je jevrij, pa ga ti ubi. A mi pričamo kako će doći Mesih, kako će ovdje zavladati mrak, kako će ovdje biti propast, a ne pričamo ovim stvarima da će Allah zrašanu dati našoj vjeri, da opet budemo ono što smo bili u vrijeme poslanika. Evo još jedan hadis koji bi nas trebao obradovati. Prenosi ga imam Tirmizija. Kaže, metel umeti ke metel metel. Kaže, primjer moga umeta je poput primjera, primjer kiši. La jedri evvelu fejrun en ahiru. Ovo je ovako raduje nas. Kaže, ne zna se je li bolji, je li bolja ona prva kiša ili ona zadnja. Kad je poslanik jednom rekao, ashabima kaže, bit će, kaže, ljudi, kaže, iza vas, kaže, imat će nagradu 50 od vas. Kažu, ashabi, oni su ashab poslanika. Kaže, 50 od nas, a jest 50 od ashabi. Kažu, Allahu, poslanik će tako. Kaže, vi ste našli pomoć u vjeru, mene imate sa sobom. Kaže, oni nemaju. Kaže, poslanik sallallahu alaihi wa sallam bi znao uzdisati. Pa kaže, moji ahbabi, oni koji ja volim. Pa kažu ashab, kaže, zar mi nismo ti tvoji ahbabi, mi smo oko tebe, mi te volimo. Kaže, ne, ne. Kaže, moji će, kaže, ahbabi, oni koji će me voliti, kad dođi iza mene. Ne kaže on, ashab voli poslanika, ali on poseban naziv je dao ovim ljudima koji će vjerovati, evo danas u poslanika nismo ga ni vidjeli. Jel? Kaže, doći će iza mene, kaže, nisu me vidjeli, kaže, a voli. I vjeruju me. Evo, četvrti i peti hadis kaže, kojega prenosi imam Hakim. Kaže, inna Allahe jeba'su li hadihil umnati ala re'si kulli nijeti sana men juđedilu laha dinaha. To je jedno obećanje Allaha Dželešanu da će na svaki, kaže poslanik, na vrhu svaki, znači na kraju svaki 100 godina slati nama muslimanima nekoga ko će nam obnoviti vjeru. Ne u smislu da će je mijenjati, nego da će u nama probuditi tu vjeru. Tu vjeru koja je nažalost danas u grudima mnoge naše braće i se stara uspavala. Nas oni iz zapadne sporede sa uspavanim bikom, a teško njima kad se bika ko Bog da probuditi. Jer je to, mislim, muslimanima nažalost danas spava. A to je spavanje, hvala Allahu, spavanje ima i svoju suprotnost. Mora dovesti do buđenja, mora se kad tada insan probuditi. Evo, još jedan hadis kojega prenosi Ibn Hibban u sahiju svom, koji je također znači sahih hadis.
ليبلغن هذا الامر يعني هذا الدين ما بلغ الليل والنهار. كاجي بوستانيك ده شوفا بيرا اسلام دوكريتي ديغو دوكري دان انوك يوشي ما ميستا بي اسلام يعني نيه دوكرو ناشي نمورا ممست بطوم كيامتكم دان نيه تربا ممست كاكو دان ايدو او برو دو او سوى سريدين او pred svojim pragom situaciju, pa onda da se širimo dalje. U hadijskog prenosi muslim, evo, i Tirmizi, i Ebu Davud, i Ibn Mađe, kaže je poslanik sallallahu alaihi wa sallam, da mi Allah Želešanu pokazao zemlju. Jel, svu zemlju. Pa je kazao, pa je, kaže poslanik, vidio sam istok i zapad, u smislu da je vidio kompletnu zemlju. Kaže, Allah Želešanu mu je pokazao da će umet njegov, jel, zajednica ovakva slijedi poslanika, da će dospjeti do svih krajina. Allahu ekber. A mi trebamo nekim stvarima ne razumjeti. I na kraju, evo, za nas Bosance, jedna stvar što se nas boje u Evropi. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam u sahih hadisu obećava la tefdahunna u Konstantinija, oslobodit ćete Istanbul od današnje. I ta Istanbul je pao. Oni kažu pao, uvuk nikad nije oslobođen. Radite u razmišljanju sve tamo. Ali kaže poslanik dalje u hadisu koga prenosi Hakim, kaže oslobodit ćete i Rim, glavni grad Italije. Poslanik je tad Mubarek, preko svojih Mubarek usta kazao riječ Italije. I vjerujte mi, oni to bolje znaju nego 99% muslimana koji u Bosni žive. I nikada se oni pomiriti neće s činjenicom da mi onda žive. To pomisli, a se gleda. On će na svaki mogući način raseljivanjem po svijetu, slabljenjem, plaćenjem naših ljudi, znači, razjedinjavanje gdje da nas neće, jer još jedin pao nije. A kad padne, onda kad ga uzmem, onda ja dadnem, poljubim ruk, svako to počne o kjavetskom danu pričat, da se spremamo iz oto, ali kad uzmem ga rim. Ako ima takvi pitanja, budu, meni su kao, ja nisam htio da održim dva put za redom, da ne bude dosadno ljudima, jer treba malo mijenjati, ali ona, ja uz Allahu pomoć utra putujem i ona neće biti ovdje godinu dana, opet idem na školovanje. Ja vas molim ako vam nije teško nekad da se imeni i sebi, jel dovolj sjetite, a kaže ona, mene kada vi za mene iščete, oni viću i vama isto, da, pa šta god budeš isto meni, da ja prođem na fakultetu, mene će nikad biti teško, da vam bude teško. Budemo, tu ima kakvih pitanja. Budu, ako ima neki stvari da sam pogriješio, budu, kažete, su mi griješni. I ja i ti, šta god ima. Ako ima neki, ima ovi takozvani spornih pitanja, budu upitati, pa ovi ako ne budemo znao da ima što skupljati u godinu dana, da pitam tamo ljude koji znaju. Budu, ako ima neko nešto dodat, da nas obrade i zna nešto lijepo što se desilo, za islam, islam smo nade, budu. Moja? Možda žure su. Ima još da reakcija, ako ima kakvi pitanje, ako ima nešto da kažete, budu nešto znaju, kao slušaj, a oni kažu, slušat, kaže, lijepe stvari je ibadet tovu. Kada čovjek sluša lijepe stvari, kod imu i duši, i srcu, i odmori se. A da ne slušamo raznorazne ogovaranje i neke predstavlje. A da se nam napojimo s tog izvora, jel, ljepote, a ne da pijemo te žabokrećne.
هذا ده approach المفروض يكون هنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك الخير كله، اللهم إنا نسألك الخير كله الذي طلب منه سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم أكرمنا بالعلم يا رب العالمين، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمن حق علينا ولمشايخنا ولأرباب الحقوق علينا، واغفر اللهم لنا يا رب العالمين. اللهم ألهمنا صبرنا يا رب العالمين، وألهمنا رشدنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة. السلام عليكم.